Dobro večer, ja sam Andi Mioća, a ovo je dnevnik ovog kanala. Evo što vam donosim. Prvi rezultat odluke vlasti i opozicije u RS-u, osude blokade rada, ali i sve teža politička kriza. Federacija spremna za masovnu imunizaciju. Kanton Sarajevo u subotu otvara vrata svim građanima. U Bosni i Hercegovini simbolično obilježen nekada značajan datum. S Husnijom Kamberovićem razgovaramo o antifašizmu nekad i sad. Istražujemo zašto Vijeće ministara želi finansirati javnim novcem privatnu igračku Dragana Čovića. Pitamo zašto je privilegirana RTV Herceg Bosne, a nisu drugi privatni mediji. Raste politička kriza, ali jačaju nacionalne tenzije već četvrti dan od odluke visokog predstavnika da nametne zakonsko rješenje kojim je zabranjeno negiranje genocida u Bosni i Hercegovini, a koje od sutra zvanično stupa na snagu. A danas smo dobili prvi rezultat jučerašnje odluke stranaka i vlasti i opozicije u Republici Srpskoj da ne odlučuju u institucijama Bosne i Hercegovine. Otkazana je sjednica državnog zastupničkog doma nakon što se nisu pojavili parlamentarci iz tog entiteta. Oni koji su stigli na sjednicu osudili su ovakav postupak. Nema nikakve dileme da su pojedini zastupnici i delegati odlučili da blokiraju rad parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na najgori mogući način i na temu za koju apsolutno u civilizacijskom svijetu nema opravdanja. Jedan broj zastupnika je odlučio ne doći na posao jer im je zabranjeno negirati razkomadana ljudska tijela, prekopane grobnice, razbacane kosti, što je sve dokazano u sudskom procesu i okarakterisano kao genocid. Reakcije dolaze s mnogih strana. Oglasio se ponovo članik stranke Demokratske akcije, ali i predsjednik Srbije. Na jučerašnjem sastanku političari iz Republike Srpske donijeli su nekoliko zaključaka, među kojima je i ovaj o bojkotu srpskih predstavnika u radu institucija Bosne i Hercegovine. Politički predstavnici iz RS-a odbacuju nametnute odluke visokog predstavnika i smatraju ga neprihvatljivim i ništavnim. Smatraju da ne postoje uslovi za rad srpskih predstavnika u institucijama, predsjedništvu BiH, parlamentarnoj skupštini i vijeću ministara BiH. Odbacuju svako nametanje na nivou BiH i ne postoji legalni visoki predstavnik jer nije izabran u skladu s procedurama i odbacuju saradnju s njim. Politički predstavnici Republike Srpske i Srba u predsjedništvu, u savjetu ministara i parlamentarnoj skupštini, odnosno oba dvoma, neće učestvovati u radu i odlučivanju dok se ne sjede i vidi na koji način se suprotstavljaju tome. Predsjednica RS-a Željka Cvijanović najavila je dva zakonska rješenja koja će biti upućena u parlamentarnu proceduru na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske u petak. Prvi je da će svako ko RS nazove genocidnom tvorevinom ili srpski narod genocidnim krivično odgovarati, a drugi zakon koji je u pripremi tiče se odbacivanja svih odluka koje je nametnuo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Nikada više nećemo prihvatiti ni jednu odluku, da li se to odnosi na zakon ili bilo koju drugu odluku visokog predstavnika, odnosno parlamenti Republike Srpske i Federacije ili parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine su jedina mjesta za donošenje zakonskih rješenja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prokomentirao je sinoćnju izjavu lidera SDA da je august mjesec vakuma u radu. Smatra da je situacija mnogo ozbiljnija te da nema prostora ni za kakve godišnje odmore. Ja mislim da je vrijeme da Srbi i Bošnjaci, pre svega naravno i Hrvati, počnu da razgovaraju i da sami uređuju svoje odnose i da razmišljaju kako da žive jedni sa drugima, a ne kako da delaju jedni protiv drugih. Čelnik SDA Bakir Izetbegović je kazao da ne treba dolivati ulje na vatru, nego da treba pustiti da se stvari smire. Visoki predstavnik će ostati, bonska vlast će ostati, institucije će ponovo proraditi, što prije to bolje. Nadam se da ćemo u budućnosti, nakon svih iskustava raznovrsnijih u proteklim decenijama, sve biti pametniji, odmjereniji, jedni druge bolje razumjeti, uraditi neke stvari sami.
Dodao je Izetbegović da predsjedništvo Bosne i Hercegovine u nekim stvarima može funkcionisati bez dužnosnika iz Republike Srpske, ali da postoje stvari gdje treba konsenzus, no da u mnogome ono može funkcionisati i bez Milorada Dodika. Jedan od primjera jeste način rada tročlanog predsjedništva gdje će Dodik sve su prilike ipak morati doći, pa i odlučivati jer Željko Komšić i Šefik Džaferović u skladu sa poslovnikom mogu sazvati sjednicu i relevantno donositi odluke i bez trećeg člana. A da nametnuta zakonska rješenja nisu tu bez potrebe, dokazuje Srebrenica, mjesto genocida. U ovom podrinskom mjestu su osvanuli plakati podrške osuđenom ratnom zločincu Ratku Mladiću. Plakati su postavljeni sinoć, ali ih je policija uklonila ubrzo nakon postavljanja. Evo i stava predsjednika Skupštine općine Srebrenica. Nema sumnje da je ovo u stvari i razlog zašto je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini trebao nametnuti ovakav jedan zakon. Ove stvari su se u Srebrenici dešavale i ranije, međutim sada je riječ o boračkoj organizaciji entiteta Republika Srpska, što govori da je sada i sistem čvrsto stao iza negiranja genocida i veličanja ratnih zločinaca. Ovo su, vjerujem, posljednji trzaj ovoga entiteta, odnosno institucija ovoga entiteta i svi oni koji misle da će ovo moći raditi i onoga momenta kada zakon stupi na snagu. Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine oslobodio je Ljubu i Bekriju Seferovića optužbi da su skrivili i prikrili saobraćajnu nesreću u kojoj je stradao Dženan Memić. Podsjećamo, prve dvije presude Seferovićima koje je izrekao kantonalni sud u Sarajevu bile su također oslobađajuća. Međutim, u oba slučaja Vrhovni sud Federacije je ukinuo presude i vratio slučaj na ponovni postupak. Dženanov otac od početka tvrdi da je njegov sin ubijen, te da je saobraćajna nesreća samo farsa koja je imala cilj nekoga zaštititi. Dalida Burzić nakon 5,5 godina mora biti uhapšena. Bila je lažna optužnica. Ovdje se nemamo čemu radovati. Ja sam izgubio Dženana. Ovdje su građani dobili. Pozivam sve građane da sami sebe danas počaste. Svi smo dobili sa ovim. Saobraćajne nesreće nije bilo. O saobraćajnoj nesreći više nema ni jedne jedine riječi. Oni sigurno noću leže u tenama, ne spavaju, sigurno ne spavaju, strah je jači od svega. I sigurno se pitaju ko je to taj Muriz Memić kojeg smo toliko podcijenili. Federalni zastupnici usvojili su zakon o roditeljima njegovateljima, kojim se jednom od roditelja osoba s invaliditetom omogućava mjesečna naknada, doprinosi za penzijsko, invalidsko i zdravstveno osiguranje, te osiguranje za vrijeme nezaposlenosti. Status roditelja njegovatelja priznaje se do navršene 65. godine, nezavisno od dobi djeteta sa invaliditetom. Da bi stupio na snagu, zakon treba potvrditi i Federalni dom naroda. Vjerimo da će ova naknada koja je sada 406 maraka kao minimalna plata biti i veća vrlo brzo. Očekujemo da će se utvrditi minimalna plata koja će biti na bitno većem nivou i na taj način želimo dati jedan doprinos. U protekla 24 sata na području Bosne i Hercegovine registrirano je 28 pozitivnih osoba na koronavirus, a preminule su dvije osobe. Dobra vijest je da u federaciji kreće masovna imunizacija stanovništva. Vakcina ima, dolazit će i nove veće količine. Kanton Sarajevo je spreman za dane otvorenih vrata. Svi kantoni imaju dovoljan broj vakcina, a vrlo brzo se očekuje isporuka i 50.000 doza Sinopharma iz direktne nabavke. Potvrđeno je to iz Federalnog ministarstva zdravstva. Od kantona je zatraženo da krenu sa organizacijom otvorenih vrata i prošire prioritetne grupe. Formiraju mobilne timove za vakcinaciju migranata, Roma i onih koji žive u udaljenim mjestima. Cilj je da se vakcinisanje spusti i na nivo općina. Ukoliko ne mogu omogućiti za određena mjesta, onda moraju se formirati timove da krenu prema tim mjestima da se obezbijedi imunizacija. Dakle, naš cilj je što veća dostupnost, što manje kretanje stanovništva, omogućavanje praktično na pragu njihovog doma da se imuniziraju. Za razliku od Federacije u Republici Srpskoj već su zaživjeli punktovi za vakcinaciju protiv koronavirusa u prigradskim ambulantama porodične medicine. Iz Instituta za javno zdravstvo poručili su da je na stanju dovoljan broj vakcina i da stižu nove.
Ono što je značajno da nam dolazi donacije Sjedinjenih Američkih Država kada je u pitanju Pfizer vakcina, donacije Republike Hrvatske, Republike Slovenije, Kraljevine Danske, Azerbejdžana, Bugarske, kada je u pitanju AstraZeneca vakcina u različitim količinama od 50 do 100.000. Kanton Sarajevo je prvi u federaciji koji će krenuti sa masovnom vakcinacijom, isključivo u dvorani Zetra jer domovi zdravlja nemaju kapacitete za skladištenje vakcina. Značajne količine vakcina kojima raspolaže omogućile su da se konačno spusti dobna granica za vakcinisanje onih ispod 60 godina i ljudi koji se bave esencijalnim zanimanjima. Jeste li dugo čekali poziv? Pa, jedno 3 mjeseca. Pa ne znam, kad je tek počela vakcinacija, prijavio se, zvao me sinoć. Nisam dugo, možda mjesec, dva. Prekuće, registrovao, danas došao. Oni koji nisu dobili poziva, registrovali su se, moći će svoju dozu primiti u danima otvorenih vrata, počevši od 31. jula. Bez prethodne najave mogu doći i svi građani kantona Sarajevo, bez obzira na dobnu skupinu. Vakcine neće moći birati jer trenutno je dostupna samo AstraZeneca. Nadležni poručuju da su mobilni timovi spremni za moguće gužve na terenu i angažovanje dodatnog ljudstva. Predviđeno je za subotu, nedjelju i ponedjeljak po 4000 vakcina. To je ograničen broj po danu. Znači imamo 4000 vakcina po danu. Kada se tih 4000 za taj dan potroši, prelazi se na sljedeći dan. Prava poruka je da je svaka vakcina kvalitetna, da je svaka vakcina sigurna. Mi nismo imali nikakvih problema do sada u vakcinaciji sa AstraZenecom. Na samom vrhu liste prioriteta za vakcinisanje, pored medijskih radnika, policajaca i vatrogasaca, su ljudi zaposleni u obrazovanju, ističe Čerkez. Važno je da se što veći broj prosvjetnih radnika odazove na poziv kako bi se nova školska godina dočekala u punim učionicama. 80. godišnjica ustanka naroda Bosne i Hercegovine. Na današnji dan 1941. godine na poziv i u organizaciji Komunističke partije Jugoslavije podignut je opće narodni antifašistički ustanak koji je u BiH počeo oružanim napadom ustanika na Drvar i Bosansko Grahovo koji su isti dan oslobođeni od domobrana i žandarmerije. Ovaj datum je za vrijeme Socijalističke federativne Republike Jugoslavije proslavljan kao Dan ustanka naroda Bosne i Hercegovine. Savez antifašista i boraca Narodnooslobodilačkog rata BiH u partnerstvu s općinom Drvar danas je obilježio 80. godišnjicu. A ovom iznimno važnom historijskom datumu ćemo i u nastavku. Večeras će Sabnor BiH i u Sarajevu obilježiti ovaj dan muzičkim programom. Na balkonu iznad vječne vatre od 20 sati i 30 minuta bit će upriličen zanimljiv muzički program. Slikom sada idemo do vječne vatre gdje nas čeka historičar Husnija Kamberović. Dobroveče, profesore Kamberoviću. Koliko je 27. juli zaista bitan i koliko je važno sjećati se ovog datuma? Važno je sjećati se zato što je 27. juli zapravo datum jednog novog početka. Inače, svaki ustanci su po svojoj definiciji, dakle, neki nulti čas i označavaju početak nečega novoga. U ovom konkretnom slučaju početak jedne borbe koja je rezultirala pobjedom 45. godine i uspostavljanjem jednog novog društva, jednog pravednijeg društva, jedne nove države, pravednije države, u kojoj su vladali, dakle, znatno pošteniji, da tako kažemo, odnosi nego do 1941. godine. Šta se zapravo desilo 27. jula 1941. godine i zašto je to važno? To je taj ustanak na koga su pozvali jugoslavenski komunisti, je označio definitivno svrstavanje, ako hoćemo da malo to sad konkretiziramo, i Bosne i Hercegovine na stranu zemalja antifašizma, dakle antifašističke koalicije. Odnosno, ja bih rekao da u to vrijeme kad su ljudi kretali na ustanak je bilo prevashodno važno ustati, pobuniti se, prije svega da bi se zaštitio život, jeli, i nekako spasilo od nasilja kome je veliki dio stanovništva Bosne i Hercegovine bio izloženo. Dakle, s jedne strane spasiti život i s druge strane zapravo je to značilo definitivno svrstavanje na stranu dobra. Šta hoću da kažem? 1941. godine, nakon rušenja jugoslavenske države, nakon uspostavljanja nezavisne države Hrvatske na prostorima
Bosne i Hercegovine, uspostavljen je jedan rasistički režim, dakle jedan režim koji je po svemu zapravo imao obilježje, fašistička obilježja, jel? I taj režim je u tih prvih nekoliko mjeseci, dakle od aprila pa evo sve do konca jula, dakle do početka ustanka, provodio zapravo jedna strašna nasilja nad svojim građanima na nacionalnoj, na vjerskoj. Nasilja i te antifašističke vrijednosti se danas u Bosni i Hercegovini i našoj regiji, nažalost, konstantno potiskuju. Kako, profesore, se možemo izboriti protiv fašizacije društva? Pa, to naravno nije jednostavno pitanje i nema jednostavnog odgovora, ali borba za neko pravednije društvo u suštini je zapravo borba protiv fašizacije društva. To znači da borba za neke pravedne odnose na svim poljima, od borbe za bolje životne uslove, od borbe za toleranciju u društvu, uspostavljanje tolerantnih odnosa u društvu, jel, do borbe protiv, evo kao što smo mogli vidjeti, protiv veličanja ratnih zločinaca, protiv veličanja zločina uopće. Dakle, to jeste neka vrsta borbe za izgradnju boljega društva i to jeste borba protiv fašizacije društva. Nažalost, mi posljednjih nekoliko decenija svjedočimo da na zapravo političkim, na vrhovima naše političke vlasti u Bosni i Hercegovini, ali i u mnogim zemljama u regionu imamo političke elite koje su jako daleko od onoga što bismo mi nazivali antifašističke snage. Pa pogledajte samo recimo u regionu, ako uzmemo primjer Srbije, gdje je faktički rehabilitiran četnički pokret. Ako vidimo da je u Hrvatskoj faktički legaliziran pokret Pozdrav za dom spremni i tako dalje, onda vidimo... Ako vidimo u Bosni i Hercegovini... Šta to govori o vladajućim politikama koje određuju šta će se to slaviti? Evo vidimo da se 80. godišnjica ustanka zvanično ne obilježava. Da, pa mislim, ko je još u Bosni to, recimo, evo, osim grada Sarajeva i mislim u Drvaru i možda još nekim mjestima, to zapravo je totalno izbačeno iz našeg kalendara sjećanja. Ja pokušavam razumjeti zašto se to desilo. To se desilo zato što zapravo od 90. godina pa do danas naše političke elite grade jedan odnos i prema onome što se desilo u toku Drugog svjetskog rata, jel, na način kao da to zapravo nije bila neka antifašistička borba, nego da je u pitanju tek neki tako slučajni ili da su u pitanju čak neke nacionalističke pobune. Dakle, ja mislim da je ključna stvar bila da zapravo se vratimo i da razumijemo da je i 41. godine ustanak koji je krenuo, bez obzira na to što je on u sebi imao i nekih, kako bi rekao, saputnika koji su imali neku drugčiju viziju, jel? Ali da je taj ustanak u suštini bio oslobodilački, da je bio antifašistički i da su to vrijednosti na koje se mi trebamo i možemo danas vratiti. Političke elite, nažalost, koje vladaju posljednjih 30 godina, to su ne samo marginalizirali, nego apsolutno odbacili. A zašto? Zato što je i taj ustanak 41. i čitava ta borba zapravo 41. i 45. godine bila jedna borba koja je pokazala da i na ovim prostorima moguća suradnja i da je moguća međuetnička i međunacionalna suradnja i zajedničko djelovanje, zajednički život. Da ćemo tako i u budućnosti raditi, jel, kao ovi antifašisti. Hvala vam mnogo što ste govorili za Dnevnik u kanalu. Molim. Ministarstvo komunikacija i transporta Bosne i Hercegovine predložilo je da se radioteleviziji Herceg Bosne uplati više od 1,5 milijuna maraka po osnovu poticaja razvoju sektora elektronskih medija. Sporno je da ministarstvo predlaže da ova sredstva dodijele osim javnim emiterima i televiziji koja to nije, to jeste radioteleviziji Herceg Bosne. Cilj dodjele sredstava u stvari treba biti podrška u napređenje rada elektronskih medija. Međutim, za javne emitere postoji jasna zakonska obaveza, ali televizija Herceg Bosne ne spada u taj segment. Ključni problem je što sve televizije, svi mediji u Bosni i Hercegovini, radio postaje i slično, izdvajaju novac
kako bi za godišnje dozvole finansirali određene projekte regulatorne agencije za komunikaciju i da bi RAK imao operativna sredstva. Iz tog novca i dijela tog novca se izdvaja i ova pomoć javnim emiterima je u televiziji Herceg Bosne i to nije u redu. Ministarstvo komunikacija nije odgovorilo na naš upit po čemu je televizija Herceg Bosne privilegovana. Zastupnici državnog parlamenta sa kojima smo razgovarali tvrde da je to politički motivisano, ali i nepravedno. To znači da SNSD na ovaj način plaća usluge HDZ-u. Naravno, to rade javnim novcem, odnosno pokušavaju raditi javnim novcem. Što se tiče pomoći bilo kome, ne samo u ovom slučaju, ili će vrijediti ista pravila za sve, ili pravila nema. Rukovodstvo ove televizije u nekoliko navrata je naglašavalo da je Radio Televizija Herceg Bosne javna institucija, 22 osnivača, među kojima su lokalne zajednice i kantoni sa većinskim hrvatskim stanovništvom. Prema zakonu o javnom RTV sistemu Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina ima tri javna emitera, koja se finansiraju od RTV takse. Naravno da je to protuzakonito. Na takav način bi svaka druga nezavisna komercijalna televizija polagala puno pravo da se obrati vijeću ministara i da dobije toliki iznos veći ili manji koliko je namjera Ministarstva prometa i komunikacija da da televizije Herceg Bosne. Podsjećamo i na ugovor između Radio Televizije Herceg Bosne i Elektroprivrede HZHB. Jedna marka donacije za ovu televiziju. Sada i novac iz državnog budžeta. Ja ne vjerujem da će on preživjeti čak ni ovaj proces koji bi ga doveo eventualno u parlamentarnu skupštinu, u predstavnički dom, ali kao generalno pitanje razumijem i mislim da naravno iz budžeta se mogu finansirati samo oni emiteri koji imaju status javnih emitera. Direktori privatnih televizija smatraju da sredstva od podsticaja ne bi trebala ići ni javnim emiterima jer budžet RAK-a pune privatni mediji. Podijeliti podjednako svim medijima ili nikome. Predlažem ministarstvu da zbog pandemijskih godina i okolnosti proširi na sve medije, da tih nekoliko miliona podijeli na medije. Izdvajati samo televiziju Herceg Bosne kao medij koji uz javne servise dobija pomoć nije u redu i to je poruka da je ona važnija od drugih, odnosno da je ona neki ili nečiji projekat. U Bosni i Hercegovini djeluju tri javna servisa koji dio novca dobijaju i od Ministarstva komunikacija i prometa. Odluku o dodjeli sredstava mora donijeti vijeće ministara. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić i ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin razgovarali su u Zvorniku o unapređenju saradnje dviju zemalja u oblastima borbe protiv prekograničnog kriminala i upravljanja migracijama i granicama. Potpisano je više sporazuma između Vijeća ministara i Vlade Srbije o pograničnom saobraćaju, graničnim prelazima i zajedničkim lokacijama na graničnim prelazima. Mi smo danas razgovarali vrlo otvoreno, vrlo konkretno. Dotakli smo se i ilegalnih migracija koje su jedna ozbiljna sigurnosna prijetnja i za Republiku Srbiju i za Bosnu i Hercegovinu. Otvorili smo i mogućnosti proširivanja saradnje tamo gdje postoji obostrani interes. Danas smo razgovarali o stvarima koji nas podjednako pogađaju. Ilegalne migracije nas pogađaju sve zajedno. Niko od nas ne želi da postane parking za migrante. Republika Srbija to neće biti, a siguran sam da ni nadležni u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj neće želeti da svojim građanima prirede da postanu parking za migrante. Vozaču kosovskog autobusa u kojem je prekjučer u Hrvatskoj poginulo 10 ljudi, a više od 40 povrijeđeno, određen je jednomjesečni pritvor. Osumnjičenom je pritvor određen zbog eventualne mogućnosti napuštanja Hrvatske, odnosno bijega. On se jučer branio šutnjom, a njegov advokat kaže da uzrok ove teške nesreće nije ono što mediji prenose. O njemu je žao, naravno, što se ovo sve desilo, a dalje vidjet ćemo. Koliko ja imam informaciju od njega, on nikad ni u jednom trenutku nikom mi nije rekao da je zaspao. Rekao mi je, ali to ću zadržati za nas. To je stvar obrane. Određen istražni zatvor za mjesec dana, pa ćemo onda dalje vidjeti. Sud u Sjevernoj Makedoniji osudio je na ukupno 25 godina zatvora četvoricu nekadašnjih visokih zvaničnika zbog učešća u izazivanju nasilja u sobranju 27. aprila 2017. Zbog ugrožavanja ustavnog poretka i sigurnosti osuđeni su raniji predsjednik sobranja Trajko Veljanovski na 6,5 godina,
Bivši ministri Mile Jarakijeski i Spiro Ristovski na 6 godina i 3 mjeseca zatvora, te nekadašnji direktor Uprave za sigurnost Vladimir Atanasovski na 6 godina zatvora. Nedostupan sudu je nekadašnji premijer i lider VMRO DPMNE Nikola Grujevski, koji se nalazi u bjegstvu u Budimpešti, gdje je dobio politički azil. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen objavila je da je postignut cilj od 70% vakcinisanih odraslih osoba u Evropskoj uniji, te pozvala sve koji imaju priliku da se vakcinišu. Ističe i da treba nastaviti s naporima i vakcinisati što je moguće više ljudi. Europska unija održala je riječ i ispunila je. Cilj nam je bio zaštititi 70% odraslih u Europskoj uniji barem jednom dozom vakcinisanja u julu. Danas smo taj cilj postigli i 57% odraslih već ima punu zaštitu dvostruke vakcinacije. Najmanje jedna osoba je poginula, 16 je povrijeđeno, a 4 se vode kao nestale nakon snažne eksplozije u hemijskom postrojenju u zapadno-njemačkom gradu Leverkusenu. Hitne službe su spasile 16 osoba, od kojih su najmanje 4 teško povrijeđene. Do eksplozije je došlo nakon što se u blizini spalionice otpada zapalio rezervoar s gorivom, pa se vatra proširila. Olimpijske igre u Tokiju uveliko traju, a nekoliko bosansko-hercegovačkih takmičara okončalo je svoje nastupe. Oni su dočekani u svojoj domovini, a preostali predstavnici s nestrpljenjem iščekuju svoje nastupe na ovogodišnjem izdanju olimpijskih igara. Ja možda jesam napravio historijski rezultat, ali u mojoj glavi ja znam da to može puno bolje i da očekujem, ako Bog da, za sljedeću olimpijadu, da donesem prvu medalju Bosni i Hercegovini. Ako neko od mojih kolega već to ne uspije sada. Osjećavam se super, spreman sam, zdrav sam i nadam se dobrom rezultatu. Naravno, moj prvi cilj je da uđem u finale, da prođem kvalifikacije i onda da bacim što bolji rezultat, to je državni rekord preko 21,5 metara. O sportu detaljnije u bloku koji slijedi uskoro, ali prije toga dvije zanimljivosti. Prva iz Njemačke, druga iz Sarajeva. Tužioci i advokati u Njemačkoj ne mogu da smisle način kako da kazne penzionera koji je u svom podrumu decenijama čuvao legendarna nacistička ratna oruđa, tank Panther, protivavionski top i torpedo koji su izvađeni iz podruma kuće u gradu Heikendorf na sjeveru Njemačke 2015. godine. Čitava akcija zahtijevala je angažiranje nekoliko vojnih vozila i par desetina vojnika. 6 godina kasnije, tužioci i advokati i dalje ne mogu da se dogovore o visini kazne, koja može biti i do 500.000 eura. 84-godišnji optuženik također mora pronaći novi dom za svoju nesvakidašnju kolekciju. A konačno je završen i otvoren za korištenje sarajevski megaprojekat, rekonstruirana tramvajska stanica u naselju Otoka u pravcu Iliđe. Obnova je počela još krajem februara prošle godine. Stanici je onemogućen pristup onima koji nemaju tramvajsku kartu, postavljeni su skeneri, čitači karata, informativni paneli, sigurnosne kamere i panik taster, a prilagođena je i osobama s invaliditetom i onima koji djecu prevoze u kolicima. Naredni megaprojekat je stanica u naselju Neđarići, od Iliđe prema Sarajevu. Ovim završavamo dnevnik, slijede biznis vijesti kao i ranije najavljene novosti sa sportskih terena. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.